U predivnom ambijentu Dukli Beach Cluba koji se nalazi u Dukli Marini Budva, u subotu 2. avgusta očekuje nas nastup jedne od najatraktivnijih svjetskih DJ-eva Mari Ferrari, koja će nastupiti u okviru dnevne žurke koja počinje od 15 sati. Zaista jedan pravi spektakl za sve one koji vole zabavu i provod na plaži pored mora. Mari Ferrari koja je svjetski poznata po nastupima u najpoznatijim i najboljim svjetskim klubovima, a takođe bila je i gost mnogih svjetskih događaja kao što su žurke, Fashion TV-a, Formula 1, Eurovizije i tako dalje. Ono što nas očekuje nakon Mari Ferrari je takođe još jedan interesantan nastup 10. avgusta DJ Bagi Begovića koji će takođe nastupiti u okviru dnevne žurke od 15 sati i to je taj koncept koji mi u Dukli Beach Clubu pratimo, dakle spoj mora, plaže i dnevnog provoda, a nakon toga svake večeri u našem klubu posjetioci mogu da uživaju u živim svirkama poznatih bendova iz Crne Gore i regiona. Sredinom avgusta očekuje nas jedan interesantan modni događaj koji ćemo organizovati u saradnji sa Nacionalnom modnom komorom Crne Gore, ali o tome ćemo naknadno obavijestiti